mi muslimani kažemo šta? Neće ući u džennet osim onaj ko šta? Odbije da ne uđe. Tako. Svi moji sljedbenici ući u džennet osim onih koji odbiju. Allah poslanici, ko je odbio? Kaže onaj kome slijedi uće, a onaj kome ne slijedi odbio je da uđe. Kod nas to nije precizirano za muslimane. Iako dok čovjek se pokori, on isto automatski postao musliman. Ali u džennet može ući najveći din dušmanin, neprijatelji. Koliko je ljudi bilo neprijatelji ovaj poslanika, sada sam nakon toga ušli u islam, postali uzorita generacija, ne spominju se nego po dobru. Pa kod nas nema toga musliman. A inna ekremekum inda Allahi etkakum. Samo bogobojaznost je ta koja sudi. Pa to kazati, odrediti Allahu milost za određenu skupinu ljudi, Allah je objavio da tako opomenu svim ljudima i kogod je slijedi, on će uspjeti.